Nakon zatvaranja FP6 i otvaranja prvog kruga poziva za prijavu projekata u okviru FP7 programa, svoje učešće je prijavilo 20 naših institucija, prijavivši se na 29 projekata. Sistem državnih kontakt tačaka uspostavljen je zahvaljujući pomoći Austrijske razvojne agencije, koja je doprinijela afirmaciji i posticanju naše naučno-istraživačke zajednice da se aktivno uključi u ovaj program, tako da danas možemo sa sigurnošću reći da nema istraživača u Bosni i Hercegovini ko nije upoznat sa 7. okvirnim programom Evropske unije za nauku i istraživanje. Zahvaljujući aktivnosti i Ministarstva civilnih poslova, potpisani memorandum o razumijevanju između Evropske zajednice u Bosni i Hercegovini o pridruživanju Bosne i Hercegovine 7. okvirnom programu Evropske zajednice za istraživanje, tehnološki razvoj i ogledne aktivnosti, a koji je u primjeni od 1. januara 2009. godine. Zato dugujemo zahvalnost i komesaru Potočniku, tako da danas istraživači iz Bosne i Hercegovine mogu u okviru ovog programa da učestvuju na ravnopravnoj osnovi kao istraživači iz zemalja članica Evropske unije. U Ministarstvu civilnih poslova u toku prošle godine urađeno je dosta na jačanju kapaciteta unutar sektora za nauku i kulturu. Prije svega osnovan je poseban sektor za nauku i kulturu, te izvrše prijem novih državnih službenika, a primljeni šef odseka za nauku je istovremeno i državni koordinator za EP7. Bosna i Hercegovina ima imenovane kontakt osobe za EP7 na svih 8 javnih univerziteta, a imenovala i svoje predstavnike u programske odbore u okviru EP7. Učestvujemo u regionalnim programima u oblasti nauke i istraživanja, a kao primjer uspješne bilateralne saradnje koju Bosna i Hercegovina ima u ovoj oblasti je i saradnja sa Slovenijom. Naime, na osnovu potpisanog sporazuma o naučno-istraživačkoj saradnji između Bosne i Hercegovine i Slovenije objavljuju se konkursi za sufinansiranje zajedničkih naučno-istraživačkih projekata u okviru naučne tehnološke saradnje između Bosne i Hercegovine i Slovenije. U mjesecu maju očekujemo da ćemo objaviti zajednički konkurs za projekte koji će se implementirati u 2010. i 2011. godini. U parlamentarnoj proceduri se nalazi okvirni zakon o osnovama naučno-istraživačke djelatnosti i koordinaciji unutrašnje međunarodne saradnje Bosne i Hercegovine, koji zakon se očekuje nekoliko već godina u Bosni i Hercegovini i koji zbog različitih političkih nesuglasja nije mogao biti do sada u skupštinskoj proceduri. Na sreću, nakon dugog pregovora koje smo imali, uspjeli smo da dođemo do zakona koji je već u parlamentarnoj proceduri ovih dana i gdje očekujemo apsolutno da će dobiti potrebnu većinu. Ovim zakonom se utvrđuju posebni interes u oblasti nauke i tehnologije u Bosni i Hercegovini, osnovna načela naučno-istraživačke djelatnosti, ostvarivanje međunarodne naučno-istraživačke saradnje i naučno-istraživačke saradnje unutar Bosne i Hercegovine, način finansiranja međunarodnih projekata, način ostvarivanja koordinacije institucija nadležnih za oblast nauke i tehnologije, te posebno je značajno formiranje Savjeta za nauku Bosne i Hercegovine, kao i koordinacija informacionim sistemom za oblast naučno-istraživačke djelatnosti u Bosni i Hercegovini, te sufinansiranje međunarodnih projekata iz ove oblasti. Urađen je draft strategije razvoja nauke u Bosni i Hercegovini po prvi put, koji će se uskoro naći u proceduri javne rasprave, i usvajanje strategije očekujemo u drugoj polovini 2009. godine. Na ovaj način smo ispunili prioritet iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i evropskog partnerstva s Bosnom i Hercegovinom, a koje glasi započeti s kreiranjem integrisane politike u oblasti istraživanja. Naš interes je da se snažnije uključimo u evropski istraživački prostor i izgradimo institucionalne kapacitete koji će omogućiti veće učešće u programima Evropske unije, kako istraživačkih institucija, tako i srednjih i malih preduzeća i državnih kompanija,
kao i veću mobilnost naših istraživača.